prema riječu na strašnje, ali i doprinu na prijatelju. Da, istorija, koliko se zaboravi genocid. Ovaj marš dešava je da nikada nećemo dozvoliti da se genocid zaboravi, da se ponovi i da smo tu da pošaljemo poruku onih koji su sukreirali ovu politiku genocida, da nisu uspjeli u svojim namerama. Mi smo tu, ostali smo i eto ima nas toliko broja. Svojim realnim imenom koji je i međunarodno priznat i da podsjetimo našu, uopšte našu javnost da svaki genocid nije se desio. Genocid je nešto što, kao što kaže i akademik Ferid Muhić, to se planira, počinje od govora omraze, da podsjetimo odgovornost institucija da su tu da saniraju to zlo koje se širi i prerasta kao kulminacija do genocida. Znači, genocid se dešava zbog nefunkcioniranja institucija navremeno. Vem se vrtan dola i budaj, Bosna je destek Permikiće. Bu savaş bir daha tekrarlanmasın ve çocuklar ölmesin. Unutmayalım, unutulmasın, unutmayalım. Mike'te nas Srebrenica. Srebrenica anneleri tarafından el işi. Buyurun, tamam. Işte. Çok teşekkür ederim. Hadi. Ubili su ljude, Bošnjake, djecu, muškarce, žene. Pravoj strani istorije, makar kada je u pitanju upravo ovo obilježavanje Međunarodnog dana sjećanja. I one koji su poricali, koji su negirali, koji su blagim riječima rečeno rugali se raznoraznim izrazima na ono što se danas dešava u Srebrenici. Pa imamo danas čovjeka koji je nagrađen visokom funkcijom, a nazvao je današnje ukopavanje posmrtnih ostataka kao nekrofilski dizmler. Sada svi ja vas pozivam da prosljedimo zbog tehničkih problema audio verziju obraćanje predsjedavajućeg predsjednika Bosne i Hercegovine from the history of the United Nations and humanity. Jer ovo nije prvi genocid koji je bio na prostoru Jugoslavije. Po naučnim i historijskim dokazima ovo je 13. genocid. Nažalost, samo ovaj je presuđen. To su naše oči, to su oči budućih generacija. Šta očekuju oči šehida? Sa bebom, dva dana sa Srebrenicu.